Stefano Stale. Onesti di te. Traži do kraja. Traži do kraja na studiju. Veliki aplauz za Bojana Đelovskog i Aleksandra Stojkovića. Ajmo Stale! Ajmo Mirkać! Počinje prva runda. Vreme! Ajde, mali! Ajmo, Stale! Bravo, Stale, bravo! Bravo! O, Stale! Pada! Uz, bravo! To! Tvoje! O, Stale! Kuri! To! Brasal! Imaš ga, bre! Ajmo, bre! Imaš ga! Bravo! Sad puni! Bravo! Nastavi! Gotovo je, još jedan! Tako je, bre! To! Kaj kik pada! Kaj kik pada! To, Mirkać! Kaj kik pada! Bravo, bre! Doj mu, bre, kaj kik, bre! Kaj kik, bre! Lijepo ga je, brate, za sve pare. U prvoj borbi pobedio je Aleksandar Stojković. Bravo, Stale! Thank you.
put. Ovo je prvi put. U drugoj borbi sastaće se Zoran Ivančić i